To je sufinansirajuća suma od 12 miliona dinara, određena sredstva obezbedit će i Niška eparhija, odnosno Srpska pravoslavna crkva, ali veći deo iznosa obezbeđuje gradska uprava. To su projekti koji treba da budu završeni do kraja ove kalendarske godine? Da, do kraja kalendarske godine treba da budu završeni projekti, neki se fazno finansiraju kao što je rekonstrukcija parohijskog doma u Tijebarskoj crkvi, ili restauracija i konzervacija ikonostasa, ili sanacija i adaptacija crkve u selu Slavinja ili crkve u selu Bidašnica, također i druga faza sanacije i adaptacije crkve u selu Petrovac. Pa mi smo unazad, 7, 8 i više godina dosta izdvojili sredstva za sanaciju i adaptaciju tih seoskih crkava i preko 20 seoskih crkava je sanirano. Što se tiče ovih odbijenih projekata za finansiranje zbog prevelikog iznosa, konkretno odbijena je rekonstrukcija, odnosno sanacija i adaptacija crkve u selu Cerova i u Zaskocima, ali mišljenje komisije da ovi objekti u sljedećem konkursnom finansiranju sanacije i adaptacije imaju prioritet.